U Republici Srpskoj od naredne godine planirana je trezorska isplata penzija, pa će prihodi i rashodi od doprinosa biti dio budžeta Srpske, a ne fonda PIO Republike Srpske. Procjena je da doprinosi za PIO iznose 779 miliona konvertibilnih maraka. Okvirno budžet će se kretati kada uzmemo finansiranje naše budžetske prihode na nivou od 3 milijarde i 127 miliona konvertibilnih maraka. Naravno, ono što nama slijedi jeste rasprava u parlamentu, pa ćemo vidjeti zaista da li može doći do nekih promjena ili ne. U vladi Srpske su, kako navodite Geltija, znali da fond PIO ima deficit, zbog čega se i kratkoročno zaduživao. Taj kompletan deficit je prešao na budžet Republike i zbog toga je finansijski rezultat koji je bio u nacrtu znatno pokvaren, rekao je Geltija. U nacrtu budžeta predviđeno je 44 miliona viška prihoda nad rashodima, tekućim prihodima i rashodima. Poslije uvrštavanja svih rashoda koji postoje prema Fondu penzijskog i invalidskog osiguranja, taj finansijski rezultat je sveden na nešto više od 10 miliona konvertibilnih maraka. Mi svake godine naravno moramo konsolidirati Fond PIO i budžet Republike Srpske i Fond zdravstvenog osiguranja. U finansijskom smislu to neće ništa, posle konsolidacije neće postojati razlika, ali u budžetu zaista postoji razlika i nama taj razlog, tih 34 miliona, će naravno povećati potrebu da imamo odgovarajuće dodatno finansiranje. Vlada je danas utvrdila i predlog zakona o izvršenju budžeta sa izmjenama u odnosu na nacrt koje se odnose na glavnu službu za reviziju, gdje je ostavljena pozicija vlastitih sredstava koje ima glavna služba za reviziju. U isto vrijeme predloženo je da se doprinos za solidarnost plaća na neto dohoda za lična primanja koja su veća od 500 konvertibilnih maraka po stopi od 0,4%. U prevodu to bi značilo da onaj koji ima više od 500 maraka i više, mjesečno bi plaćao 2 konvertibilne marke, na godišnjem nivou bi bilo 24 konvertibilne marke. Posebna pozicija jesu neto dohoda za naknade upravni i nadzorni odbora, predloženo da oni budu 5% i da penzije koje su veće od 500 konvertibilnih maraka da se plaćaju kao i plate od 0,4%. Vlada je utvrdila i predlog ekonomske politike za 2016. godinu, koja je prvi put od 2012. dobila podršku Ekonomsko-socijalnog savjeta, a u kojoj je uvršten veliki broj predloga socijalnih partnera, prvenstveno Unije udruženja poslodavaca i Saveza sindikata. Utvrđene tačke dnevnog reda posebne sjednice vlade bit će upućene na posebnu sjednicu Narodne skupštine Republike Srpske, koju je zatražila vlada.